recenzija usne harmonike Honor Marine Band. Marine Band je diatonska usna harmonika koja ima 10 rupa, raspon od 3 oktave, drveni češalj, te je dostupna u svih 12 različitih tonaliteta durskih i molskih. Ova usna harmonika je pravi klasik. Jedna je od najstarijih i najpoznatijih usnih harmonika koja je patentirana još 1896. godine i sinonim je za blues, pogotovo za Chicago blues eru. Poznata je po svojim prepoznatljivim vanjskim pločicama, cover plates, i po drvenom češlju koji joj daje specifičan, topli i tamni zvuk, idealan za sviranje bluza. Kada primite u ruke Marine Band usnu harmoniku, niste samo odškrinuli vrata svijeta glazbe, već ste dohvatili jedan dio glazbene povijesti, jer mnogi poznati glazbenici svirali su ovu usnu harmoniku. Little Walter, Paul Butterfield, John Lennon, Bob Dylan, Bruce Springsteen i mnogi drugi. Koriste ju podjednako profesionalci i amateri, odnosno početnici, iako je malo zahtjevnija za održavanje, jer ovo je jedna od rijetkih usnih harmonika koja je pričvršćena čavlićima, a ne šarafima, stoga je malo teže rastaviti. A drveni češalj je podložniji vlazi, pa s vremenom može zbog istrošenosti stvoriti oštre rubove. Stoga ju treba pripaziti i redovito održavati i čistiti, te ju držati u zato predviđenom koferu ili kutijici. Sve u svemu, jedna od najboljih usnih harmonika sa drvenim češljem, a svoj primjerak možete nabaviti u poslovnicama glazbenog šopa Eurounit ili na www.euro-unit.com.